evropskom svjetskom prvenstvu, znači pokažu nešto više, znaš. Mislim, verujem u njih, znači i treba pružiti šansu, kaže opet našoj deci, znaš, našoj deci, a imamo mi dosta dobre dece u dijaspori i tog malog jednog Samardžića koji je vam u Nemačkoj i još imamo klinaca koji će sad dobiti šansu, sad igra reprezentacije neke dve, tri utakmice igraju u pripremne u januaru, idu neku turneju, pa Pixi vodi te iz naše lige i naši gastarbajteri, ovaj, igrači, pa da vidimo sad da li ima tu materijala o njima, na koga možemo da računamo i to. Da, nisam vas pitao ko je po vama neki naš najbolji igrač, može iz reprezentacije ili neko ko je baš onako, ko bi mogla da bude šesta zvezdina zvezda, da, ili tako neki Novi Džajić ili... Da, pa ovako, meni se najviše sviđa Mitrović, znaš, ovaj, dao je puno za reprezentaciju, vidi koliko golova je rešio, Tadić i Mitrović, oni ubedljivo, njih dvojica baš odskaču, znači, ovaj, Mitrović je sad 28-29 godina, ali je stvarno nosi reprezentaciju, on i Tadić. A što se tiče budućnosti, puno očekujemo od ove, kako se zove, Vlahovića, mislim da je ono radoholik, razumiješ, znači on je toliko voli da radi kao Ronaldo, Cristiano, 6 sati na dan, on je fanatik, dečko, i mislim da je strašan igrač, znači ima sve, ja sam bio centarfor, ima strašna kretanja, kosa, kretanja, otvaranja, ulazak, prvu stativu, udarac levom, desnom, glavom, osjećaj za go, njug za go, znači sve ima za jednog modernog centarfora, pa ne bi Juventus dao 120 miliona za njega. Mislim da će on u narednih decenija obeležiti, znači, Vlahović i Vanja Milinković golman. To su nam ono igrači koji mogu da obeleže narednu deceniju. Znači, golman je ono što se kaže kao vino, što više stoji, što stari, to su bolji. Znači, Vanja možda bravi više 10 godina, sigurno, a Vlahović narednih 10 godina, sigurno ono da bude centarfor, glavni centarfor reprezentacije.